I nakon kratke pauze, ponovo smo zajedno u Novom danu. Imamo i nove goste, potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović je član predsjedništva Demokratske fronte i je sa nama. Dobro jutro i hvala što govorite za nas. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, gospodine Dunoviću, dok smo mi razgovarali, dok su naši gledalci gledali reklame, mi smo razgovarali i zaključili smo nekako da proces formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini uvijek traje i da izborni proces nakon opštih izbora u Bosni i Hercegovini još uvijek nije završen. Kako vi vidite cijelu ovu situaciju oko formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini? U pravu ste, mi smo uvijek u procesu formiranja vlasti za određeni nivo i nekako nam se spoji implementacija rezultata, evo u ovom slučaju, opštih izbora sa nadolazećim lokalnim izborima. I u Bosni i Hercegovini je često takva situacija. Šta će se dešavati dalje na političkoj sceni u ovom momentu je jako teško procijeniti, jer vidimo da postoje određeni uslovi za implementaciju rezultata. Naime, da bi se formiralo vijeće ministara, neophodno je da predsjedništvo Bosne i Hercegovine imenuje mandatara. Nakon toga mandatar predlaže ministre u vijeću ministara i pokreće se proces formiranja izvršne vlasti na nivou države Bosne i Hercegovine. S druge strane, o formiranju vlasti na nivou Federacije Bosne i Hercegovine se sve manje priča i nekako je to kao neka tema koja se podrazumijeva. Međutim, ništa se ne podrazumijeva u politici i smatram da je formiranje vlasti, izvršne vlasti na nivou Federacije, konkretno izbor predsjednika i podpredsjednika Federacije, formiranje vlade Federacije, izuzetno kompleksan proces i ono što je definitivno, to je da bi ta dva procesa formiranja izvršnih vlasti na državnom i na entitetskom nivou trebali da idu paralelno. Ukoliko se to ne desi, možemo ući u još veću političku krizu. Možemo ući u još veću političku krizu. Vrlo često izgovarana rečenica u Bosni i Hercegovini i čini se rečenica koju uglavnom ignorišu ovdje kod nas. A kada ste govorili o formiranju vlasti na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, je li to prema vašem mišljenju možda potencijalno veći politički problem od formiranja novog saziva vijeća ministara? Sigurno je veći politički problem i iz tog razloga se nekako i u medijskom prostoru sve manje priča o tome. A zbog čega je to veći politički problem? Da li zbog uslova koji se postavljaju ili možda zbog toga što su oni koji postavljaju uslove drugačiju nego u slučaju vijeća ministara? Ne smijemo govoriti o postavljanju uslova na nivou formiranja državne vlasti. Znam na što ste mislili. Gospodin Komšić je rekao, kao i gospodin Džaferović, da se trebaju ispuniti određeni uslovi kako bi se mogao godišnji nacionalni program poslati u Brisel. Ali uslovi su i to što predstavnici SNSD-a, Milorad Dodik konkretno kaže, da se to nikada neće dogoditi i to je jedna vrsta uslovljavanja. Dakle, nisam mislila konkretno na određenu osobu, ali se zaista radi o uslovljavanjima. Možemo mi govoriti uslovno rečeno da su to određeni uslovi koji se moraju ispuniti, ali ovdje se radi o vladavini prava, o poštivanju zakona. Znači, Zakon o odbrani Bosne i Hercegovine je usvojen na državnom nivou. Za Zakon o odbrani su svojevremeno glasali i zastupnici i delegati SNSD-a. I sada imamo političke predstavnike unutar SNSD-a i predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine koji tvrde da zakon državni u Bosni i Hercegovini ne vrijedi jer su u Narodnoj skupštini Republike Srpske izglasali da se to neće poštivati. Narodna skupština Republike Srpske apsolutno nije nadležna za implementaciju državnih zakona. Znači, ovdje se radi o jednoj dozi uslovljavanja na način da se kaže, znate, imamo zakon, ali mi nećemo raditi po zakonu. To je politički presedan u razvijenim demokratskim društvima je nepojmljivo da neko na političkoj funkciji, a ovdje govorimo o predsjedavajućem predsjedništvu Bosne i Hercegovine, da kaže, znate, ovo što piše u zakonu, mi ćemo raditi kontra. To je nešto što jednostavno ne može tako. Jer ako se tu napravi određena doza popuštanja, šta je onda sljedeće? Je li može svaki zakon u Bosni i Hercegovini da određena politička stranka kaže, znate, ovaj član zakona mene ne zanima i njega nećemo provoditi. Tako da je to je zaista sistemski problem i ne trebamo ga gledati samo kao
slanje godišnjeg nacionalnog programa, što jeste jako bitno, radi se o sigurnosti svih građana u Bosni i Hercegovini. Međutim, ovdje je sistemsko negiranje jednog zakona koji može da otvori vrata za negiranje apsolutno bilo kojeg drugog zakona koji se nekom političaru ili političkoj stranci ne svidi. Kada govorimo o federalnom nivou vlasti, tu imamo uslovljavanje od strane HDZ-a, odnosno HNS-a, na način da se govori o tome da se neće formirati jedan nivo vlasti dok se ne implementira nešto na potpuno drugom nivou vlasti. Znači, to su apsolutno nepovezane stvari. HNS uslovljava sa usvajanjem izbornog zakona. Međutim, evo ja ću reći u ime Demokratske fronte, nama nije problem izmjena izbornog zakona, ali ne na način kako HDZ to predstavlja javnosti, odnosno selektivno. Mi imamo presude i Međunarodnog suda za ljudska prava. HDZ to nikada nije spomenuo. Oni apsolutno ignorišu taj dio problema. I to treba biti implementirano u novi izborni zakon. S druge strane, kada slušamo predstavnike HDZ-a, često se govori o legitimnom izboru člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i to se veže sa apelacijom Bože Ljubića. U apelaciji gospodina Bože Ljubića apsolutno nema, u presudi Ustavnog suda se apsolutno ne spominje izbor člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Tu postoji presuda koja se odnosi na Dom naroda Parlamenta Federacije. Predsjedništvo je potpuno druga tema, ali znate kako kažu, tri puta izgovorena laž postane istina i svi mi u javnom prostoru počinjemo da razmišljamo o tom skretanju problema na neke druge tračnice. Na neke druge tračnice. Dosta je prašine u javnosti podigao ulazak Demokratske fronte, odnosno potpisivanje koalicionog sporazuma sa strankom Demokratske akcije. Zamjerali su mnogi zbog toga. U prvom redu čak i neke kolege sa kojima je prethodno potpisan sporazum o BH bloku, dio javnosti. Sada se to dogodilo i sa Savezom za bolju budućnost Bosne i Hercegovine i oni su odlučili da pristanu na koalicionu saradnju sa strankom Demokratske akcije. Jeste li vi iznenađeni tim njihovim potezom? Pa ne baš. Ovako, moram reći da prvo što se tiče BH bloka, apsolutno ništa nije potpisano. BH blok je funkcionisao na komunikaciji tri predsjednika. Funkcionisao ili funkcioniše? Funkcionisao na nivou tri predsjednika. I moram reći da je BH blok funkcionisao samo u kantonu Sarajevo. Rezultat toga je formiranje vlasti u kantonu Sarajevo i ta vlast funkcioniše, izvršna vlast u kantonu Sarajevo. A hoće li se promijeniti ta situacija? Jer u javnosti se špekuliše vrlo često da će se sada, pogotovo ulaskom i SBB-a u određeni koalicioni aranžman sa strankom Demokratske akcije, nakon što je to učinio DF, da je to idealna prilika da SDA preuzme vlast u kantonu Sarajevo. Šta će se desiti, to je teško ocijeniti. I ovo što ste rekli je možda pitanje za SBB. Što se tiče Demokratske fronte, mi smo vrlo jasno iskomunicirali u medijima da Demokratska fronta neće biti inicijator bilo kakve rekonstrukcije vlade kantona Sarajevo. Hoće li je podržati ukoliko je predloži neko drugi? Demokratska fronta neće biti u toj većini koja diže ruke za smjenu vlade. Iz prostog razloga, mi smo u ovu priču ušli iskreno, participiramo u vladi kantona Sarajevo, imamo jednu ministricu i mislimo da radimo dobar posao, najbolje što znamo. Jasno smo rekli nakon potpisivanja sporazuma sa strankom Demokratske akcije o formiranju vlasti na višim nivoima, mislim na entitet federaciju i na državu Bosnu i Hercegovinu, mi smo rekli da to ni na koji način neće uticati na vladu kantona Sarajevo. Šta će se dogoditi, a imali smo u prošlosti takvih situacija, da kompozicija vlasti na različitim nivoima izgleda drugačije. Vrlo često je tu dolazilo do disbalansa, nije bilo harmonije ni u donošenju odluka, ni u političkim stavovima i onda se kao opravdanje navodilo upravo to, da imamo različit sastav vlasti na različitim nivoima i da je zbog toga da je to jedan od glavnih uzroka političkih zastoja, kriza, komplikacija. Može li nam se taj scenarij dogoditi ponovo? Može se desiti. Ja podsjećam gledaoce da je Demokratska fronta 2015. godine izašla iz vlade federacije dobrovoljno zbog neslaganja sa donošenjem odluka u tadašnjem sastavu vlade federacije. Nakon toga smo izbačeni iz vijeća ministara i iz kantonalnih vlada.
Znači, Demokratska fronta je jedina politička stranka u posljeratnoj istoriji Bosne i Hercegovine koja je dobrovoljno izašla iz vlasti, dobrovoljno se odrekla, da tako kažem, fotelja. Jedna fotelja očigledno nisu primarni cilj, već nam je cilj da nešto napravimo. U momentu kada vidimo da nešto nije moguće napraviti, u momentu kada vas tadašnji politički partneri preglasavaju, bez obzira na političke ciljeve koje ste usaglasili, mi smo se u tom momentu povukli. U tom momentu je opravdanje za rekonstrukciju vlasti bilo upravo ovo što ste vi rekli, različite političke stranke na različitim nivoima i došlo je do jednog izbacivanja Demokratske fronte. Šta će se desiti u ovom momentu, odnosno kada će se uopšte formirati Vlada Federacije i Vijeće ministara, ostaje da se vidi, ali Demokratska fronta, to je sigurno, poučena iskustvima rada u prethodnom mandatnom periodu, poučena iskustvima drugih političkih stranaka kako su se odnosile prema nama. Mi smo iz tog razloga jasno rekli da vlada kantona Sarajevo u ovom momentu funkcioniše, mi participiramo u punom kapacitetu, učestvujemo u donošenju odluka i nema apsolutno razloga da se pravi neka rekonstrukcija i mi jednostavno u tome nećemo učestvovati. Gospodine Dunoviću, dok je situacija na političkoj sceni ovakva kakva jeste, dok se čeka formiranje vlasti na različitim nivoima, vi ste vrlo aktivni u svojstvu predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, dakle pomažete različitim grupacijama. Evo, samo jedan od vaših posljednjih poteza jeste i sastanak sa mladim ljudima koji se tiče pružanja pomoći u pisanju apelacije koja bi trebalo da reguliše pitanje rada freelancera u Bosni i Hercegovini, odnosno pitanje ustavnosti poteza koji je povukla Federalna porezna uprava, a koja se tiče plaćanja poreza od strane ljudi koji se bave freelance poslovima u našoj zemlji. Dokle je to došlo i kakav je vaš prijedlog za freelancere ovdje u Bosni i Hercegovini? Pa, ovo što ste rekli, vrlo sam aktivan. U Bosni i Hercegovini često postoji jedna fraza, kažu tehnički mandat. Tehnički mandat nije definisan ni Ustavom, ni bilo kojim drugim zakonom i smatram da političari, bez obzira na proces formiranja vlasti, na pozicijama na kojima se nalaze, moraju da rade svoj posao. To je naša obaveza. S druge strane, jako veliki broj zahtjeva za ocjenu ustavnosti bio u protekle 4 godine. Zahtjev za ocjenu ustavnosti poziva koji je Porezna uprava poslala je 22. apelacija po redu od mog imenovanja. I moram reći da je tu bio angažovan jedan mladi tim mladih ljudi koji su radili na izradu te apelacije na čelu sa zastupnikom u Zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine, gospodinom Zlatanom Begićem, koji je profesor ustavnog prava, tako da je on bio tu okosnica funkcionisanja te grupe mladih ljudi. Motivi za pokretanje apelacije su višestruki. S jedne strane, radi se o javnom pozivu koje je Porezna uprava objavila na svojoj web stranici, obavijestila freelancere da trebaju platiti porez od 2015. godine pa do danas. A istovremeno, Porezna uprava nije donijela pravilnik po kojem bi freelanceri mogli uopšte prijaviti porez. To su donijeli tek krajem prošle godine. I do tog momenta je bilo nemoguće za jednog freelancera da ode u Poreznu upravu i prijavi porez. Znači, to je bio propust Porezne uprave, odnosno Ministarstva financija, koje je nadležno Poreznoj upravi. Nakon donošenja tog pravilnika, donošenja u okviru pravilnika određenih obrazaca za prijavu poreza za prihod iz inostranstva, Porezna uprava kaže, ok, sad imamo pravilnik, sad platite 3 godine unazad. To je retroaktivna primjena propisa i to se jednostavno ne smije raditi. S druge strane, poruka, politička poruka koja se šalje mladim ljudima, freelancerima, jeste otprilike sljedeća. Znate, država vam nije obezbijedila ništa, vi nemate nikakve benefite, izborili ste se na svjetskom tržištu i želite taj novac da trošite u Bosni i Hercegovini, poruka je, ne može tako. Znate, poruka je ne može tako. Vi ako ste konkurentni na svjetskom tržištu, onda treba da selite iz Bosne i Hercegovine i da radite negdje drugo. Moramo biti svjesni da se uglavnom radi o mladim ljudima, ljudima koji su informatički obrazovani, koji su educirani, komuniciraju sa svojim kolegama u cijelom svijetu. I ako ćemo imati takav politički pristup prema mladim ljudima, oni će naći načine
da taj porez ne plate, otvaraće račune u drugim državama i na kraju će da isele iz Bosne i Hercegovine, što je žalosna istina današnjeg političkog sistema, da sve veći broj mladih ljudi odlučuje da svoju profesionalnu karijeru počnu negdje drugo u Evropskoj uniji. Gospodine Dunoviću, pratit ćemo šta će se događati u ovom slučaju, kao i sa političkom scenom, ali i nekim drugim vašim apelacijama. Hvala lijepo što ste bili gost Novog dana ovog jutra. Hvala vama. Milan Dunović, potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine, član predsjedništva Demokratske fronte, bio je naš gost. Ostanite dalje uz nas.